Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predstavnicima Federacije francuskih poslodavaca MEDEF i tom prilikom pozvao francuske privrednike da više ulažu u Srbiju. Predsednik Vučić je sa predstavnicima MEDEF-a razgovarao o produbljivanju ekonomske saradnje i o zainteresovanosti francuskih kompanija za učešće u predstojećoj međunarodnoj specijalizovanoj izložbi Expo 2027 u Beogradu. Ambasador Sjedinjenih Američkih Država Christopher Hill kaže da misli da se od Srbije neće tražiti da jure priznanje takozvanog Kosova za ulazak u Evropsku uniju, već normalni odnosi Beograda i Prištine, kao što Brisel i kaže da traži. Ambasador je naglasio da misli da je vreme da se sprovede ono što je dogovoreno pre 11 godina, ali da u kontekstu implementacije postoji jasna slika za Srbe koji žive na Kosovu i Metohiji. Ocenio je da Srbi i SAD imaju veoma vrlo dobar dijalog, ali je i dodao da se Vašington i Beograd ne slažu u svemu. Na pitanje o tome što Srbija nije uvela sankcije Rusiji, Hill je rekao da SAD želi da se Srbija pridruži sankcijama, ali da je već preduzela važne korake da bi Rusiji jasno stavili do znanja da se ne slažu sa agresijom na Ukrajinu. Radovi na rekonstrukciji kolovoza u centru Stare Pazove se nastavljaju. Nakon što su završeni radovi ispred hotela Srem, mašine su se pomerile na drugi deo kolovoza ispred zgrade poreske uprave, tako da je sada nemoguće ići iz pravca Svetosavske ulice, kao ni ući u ulicu Kralja Petra I. Radovi su obezbeđeni adekvatnom saobraćenom signalizacijom i opremom, a nadležni preporučuju da se za saobraćaj koriste okolne ulice. Završetak radova, a time i kompletiranje čitave raskrsnice, se očekuje do kraja meseca. Prema najavama iz EPS-a, sutra u Staroj Pazovi zbog elektromontažnih radova bez struje od 8.30 do 11.30 ostaju potrošači u Šafarikovoj ulici od broja 61 do 89 i od broja 59 do 90. Također u Staroj Pazovi, ali od 12 do 14 časova, struje neće imati ulica Đure Domonji od broja 53 do 101 i od 68 do 108. Big Pazova centar priprema nezaboravan fudbalski vikend za sve ljubitelje sporta i dobre zabave. 15. i 16. juna od 12 do 18 časova posetioci će imati priliku da se uključe u razne sportske aktivnosti zajedno sa svojim mališanima. Na parkingu Big u Novoj Pazovi biće postavljen mini fudbalski teren, idealan za kratke utakmice i zabavne izazove. Pored toga, biće instaliran i sportski radar za merenje brzine šuta, gde će svi posetioci moći da se testiraju svoju snagu i preciznost. Za dodatnu zabavu organizatori su pripremili i veliki fudbalski pikado, što će omogućiti učesnicima da se takmiče u ovoj neobičnoj i uzbudljivoj igri. Najbolji učesnici imaće priliku da osvoje vredne nagrade i to poklone iz prodavnica Jack Sport, Sport Vision i Planeta Sport. Priče ispod Vitoroga naziv je zbirke priča Katarine Mikloševe iz Slovačke, koja je predstavljena sinoć u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović u Staroj Pazovi. Autorka je bila inspirisana prirodnim lepotama Njanskog kraja u Republici Srpskoj, ali i pričama meštana, gde je boravila kao turista na putu do Jadranskog mora, upoznala kraj i ljude u njemu i naučila pomalo srpski jezik, te odlučila da svoj doživljaj pretoči u književno delo. Knjiga je izašla 2020. godine na dva jezika, a prevod na srpski uradio je Martin Prebuđila iz Stare Pazove. Pored njih dvoje, o delu je govorila i Marija Vučković, bibliotekarka. U holu pozorišta sinoć je održan još jedan koncert klasične muzike, a bio je to završni koncert učenika Pazovačkog odeljenja Osnovne muzičke škole Teodor Toša Andrejević. Pred mnogobrojnom publikom koja je uživala u kvalitetnom izvođenju numera nastupili su najuspešniji učesnici mnogih takmičenja od republičkog do međunarodnog nivoa, od prvog do završnog razreda, sa kojih su se vraćali sa nagradama često maksimalno osvojenim bodovima. Na istom mestu 19. juna će svirati i njihovi profesori.
Belegiško kulturno-umetničko društvo Nikola Marinković-Mitanče je sinoć obeležilo krsnu slavu društva Spasovdan sečenjem slavskog kolača i programom u hramu prenosa moštiju svetog oca Nikolaja. Obred sečenja slavskog kolača obavio je starešina hrama Đorđe Kovljan sa kumom Đorđem Radakovićem. Predsednik Belegiškog amaterskog društva Bojan Knežević je istakao da društvo baštini tradiciju rada i slave prvog ratarskog pevačkog društva i da će Spasovdan biti obeležen i folklornim festivalom Đeram u subotu u 19 časova u dvorištu Belegiške škole, a ulaz na koncert je slobodan. Sutra na severu suvo u ostalim krajevima, u prvom delu dana mestimično kratkotrajna kiša ili lokalni pljuskovi sa grmljavinom. Posle podne razvedravanje, vetar slab i umeren na istoku i jak severozapadni, najniža temperatura do 18, najviša od 21 do 25 stepeni. Toliko vestima. Hvala vam na pažnji i prijatno večer.